Svako obećanje bit će apsolutno ispunjeno, kaže premijer Milojko Spajić. Ipak, u prijedlogu budžeta za narednu godinu koji je danas predstavljen, ne pominje se povećanje minimalne i prosječne zarade koje je on prvobitno najavio za novembar 2024. a ministar financija da će u punom jeku biti u januaru 2025. godine. Kad će biti plate koje ste obećali? Sve je rečeno 50-ak puta, tako da nije, ponavljam. Nije kontradiktorni ste. Da li će to biti u novembru ili u januaru i je li obuhvaćeno budžet? Drago mi je da raspravljamo ovdje o mjesecima, a ne o tri decenije koje su prošle, a kada nismo imali nikakav rezultat. Tako da mi je da se radujem tome, da smo svi nestrpljivi, da li će to biti 1. novembar 24. ili 1. januar 25. Ja sam srećan čovjek ukoliko nam to bude mjerilo uspjeha i neuspjeha u Crnoj Gori. Uprkos insistiranju, premijer do kraja nije dao konkretan odgovor kad će u konačnom zaposleni u Crnoj Gori dobiti veće plate. Svako obećanje koje smo dali do sad će biti do kraja ispunjeno u onim rokovima koje je rečeno. Budžet ne odslikava svaku politiku vlade. Ovo je ono što je obećano građanima. Ja vas samo još jednom na kraju pitam. Da li je Evropa sad povećanje zarada kroz Evropu sad 2 obuhvaćeno ili nije obuhvaćeno ovogodišnjim budžetom? Mislim da smo odgovorili na sva vaša pitanja. Tako. Hvala. Dok se čekaju veće minimalne i prosječne, budžetom za narednu godinu predviđeno je više novca za zarade zaposlenih u javnom sektoru. Ovogodišnjim budžetom za njihove bruto zarade odvojeno je 627 miliona. Mi već imamo na startu uvećan trošak zarade jer je u prethodnom periodu 1000 novo zaposlenih. Tako da 30 miliona dodatno je nama opterećenje što se tiče pozicija zarada. Manje novca, kažu u vladi, naredne godine izdvojit će za službena putovanja i konsultantske usluge. Službena putovanja planirana su na nivou od ukupno 5,6 miliona eura, što predstavlja umanjenje nekih 250 hiljada eura, nekih otprilike 5%. Konsultantske usluge planirane su na nivou od 16 miliona eura, što predstavlja umanjenje od 3,3 miliona eura, dakle nekih 15%. Iz Ministarstva financija nije su mogli da odgovore koliko će ukupno iz budžeta za 2024. otići na naknade bivšim funkcionerima, jer je, kažu, teško izračunati. U novembru su nas naknade koštale 180 hiljada eura.